Izvještaj visokog predstavnika Kristijana Šmita o situaciji u Bosni i Hercegovini ponovo je detektovao stare probleme. Upućene su kritike vlastima u Republici Srpskoj za antidejtonsko i neustavno djelovanje, a sve to uz podršku susjedne Srbije. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović u tom je kontekstu upozorio Vijeće sigurnosti na namjere i posljedice usvojene deklaracije Svesrpskog sabora. Ambasador Bosne i Hercegovine u Ujedinjenim nacijama Zlatko Lagumđija istakao je da je deklaracija mapa ka stvaranju ekskluzivnih nacionalnih teritorija u Evropi. Šta se krije iza ovog dokumenta? Kolika opasnost prijeti očuvanju cjelovitosti Bosne i Hercegovine realizacijom ove deklaracije? Na ova pitanja u emisiji s povodom odgovore će dati profesor dr. Sead Turčalo, dekan Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Sead Selimović sa Odsjeka za historiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli i Ramiz Salkić, zastupnik u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Emisija je na programu večeras od 20 sati.